Više od polovine stočnog fonda svinja u Semberi uništeno je usled afričke kuge, kaže gradonačelnik Bijeljine. Pomoći poljoprivrednicima nema jer vlast ne želi da smijeni uhapšenog direktora agrarnog fonda Zlatana Lazarevića, ističe Ljubiša Petrović. Poljoprivredu Semberije su nevrijeme i afrička kuga svinja bacile na koljena. Oštećeni zemljoradnici i stočari čekaju da se štete nadoknade. Gradonačelnik kaže, pare agrarnog fonda su blokirane, direktor čeka presudu, odbornici se kupaju. Oni su po plažama, po ljetovanjima, kada se u našoj Bijeljini, u Sembiriji, dešavaju jedna od najizazovnijih trenutaka po pitanju proizvodnje, konkretno što se tiče svinjogojstva, znamo da je broj eutanaziranih svinja premašio cifru od 26.200 svinja, gdje možemo govoriti o direktnoj šteti od preko 10 miliona. Prema nezvaničnim informacijama Odjeljenja za poljoprivredu Gradske uprave grada Bijeljina, da imamo negdje na području Semberije preko 50.000 svinja, sa brojkom od 26.000 eutanaziranih, mi smo već i više nego prepolovili stočni fond kada je u pitanju svinjogojstvo. Petrović navodi da se ništa nije pomaklo od prva tri doznačena miliona na ime štete nastale uslijed afričke kuge svinja i 2 miliona za interventni otkup. Niko i dan danas ne otvara poglavlja oko broja prasadi i oko interventnog otkupa. Ono sve što je se dešavalo sa pravilnikom i sva ona silna kašnjenja, oni su se sada sjetili tople vode da odjednom kažu, evo, od prošlog petka dozvoljeno pečenje prasadi. Ljudi moji, to je se već na terenu dešavalo. Šteta od olujnog nevremena iznosi 2 miliona maraka, kaže Petrović i napominje da je upravo toliko blokirano u fondu. Vlast čeka da sud za nekoliko dana oslobodi direktora fonda SNSD-ovog Zlatana Lazarevića, što je najavio i ministar poljoprivrede Srpske Savo Minić, podsjeća gradonačelnik Bijeljine. Izgleda da ministar zna kako sud treba da to odlučuje. Mi se, evo, sa pravom pitamo nakon te izjave da li to ministar zna, evo neka kaže javnosti šta će biti sa direktora agrarnog fonda. Petrović kategoričan, mjere nisu urodile plodom, gazdinstva se gase, pomoć poljoprivrednicima je neophodna. Krajnji je trenutak da vlada Srpske spriječi propadanje Semberije.